Arena Cloud, aplikacija za sve pametne uređaje. Šimura, dolazi lopta do Srećkovića, u prostor Furtula, šansa, 1-0 vodi Spartak. Kako jednostavna i pre svega tačna akcija fudbalera, Spartak žrepčeve krvi. Šimura, odnosno lopta ka Srećkoviću i onda asistencija perfektna. I reklo bi se da Furtula ima godine i godine iskustva igranja u elitnom takmičenju, kako je rešio ovu akciju.